Na predsjedničkim izborima 2012. u Sjedinjenim državama Hispanci bi mogli da imaju važniju ulogu nego ikada u odlučivanju ko će biti naredni američki predsjednik. Oni su biračko telo koje se najbrže povećava u zemlji i procenjuje se da ih ima 20 miliona sa pravom glasa. Mnogi Hispanci pažljivo prate stavove predsjedničkih pretendenata prema imigraciji. Da pogledamo izveštaj iz Los Angelesa, grada u saveznoj državi Kalifornija, koja je nedavno usvojila zakon na osnovu kojeg se obezbeđuje finansijska pomoć i za studente koji nemaju dozvolu za boravak u zemlji. Priča Nancy Meza nije neuobičajena. Rodila sam se u Meksiku, u Jalisku. Došla sam u Sjedinjene države kada sam imala 2 godine. Meza je upravo završila fakultet i razmišlja da li da nastavi postdiplomske studije ili prava. Njeni planovi su od prije nekoliko mjeseci donekle realniji, kada je Kalifornija usvojila prijedlog takozvanog zakona snova, na osnovu kojeg studenti koji ilegalno borave u Sjedinjenim državama imaju pravo na finansijsku pomoć na državnim univerzitetima u državi u kojoj žive. Usvajanje kalifornijskog zakona snova svima nam definitivno otvara vrata da ravnopravno konkurišemo, što smo od uvek želeli. Procjenjuje se da u Sjedinjenim državama živi oko 11 miliona imigranata bez dozvole za stalni boravak, od čega su 2 miliona đaci i studenti, kaže Kent Wong, direktor Centra za rad Kalifornijskog univerziteta. Svega 3 američke savezne države dozvoljavaju ilegalnim imigrantima da zatraže finansijsku pomoć na državnim univerzitetima. Ova deca ne krše zakon. Uradila su sve što od njih traži naše društvo. Naporno su radila, naporno su studirala. Završavaju školu, upisuju se na fakultet, a mi ih kažnjavamo zbog nečega što apsolutno ne zavisi od njih. Zakon snova na federalnom nivou prošle godine nije usvojen u Američkom senatu. Tim zakonom bi se ilegalnim imigrantima koji ispunjavaju određene uslove otvorio put ka državljanstvu. Stvarnost je to što se tom zakonu, s obzirom da je većina imigranata iz Južne Amerike i Azije, oštro protive stariji, konzervativni, beli članovi kongresa, jer se pribojavaju uklapanja obojenih studenata u naše društvo. Ali republikanski strateg Luis Alvarado kaže da stavovi većine demokrata i republikanaca nisu bitno različiti. On kaže da mnogi republikanci i demokrate više priželjkuju imigracione reforme na nacionalnom nivou, jer države kao što je Kalifornija ne mogu da vode sopstvenu imigracionu politiku. Sve što treba da uradite je da odete u prijemno odeljenje neke Los Angeleske okružne bolnice i osvedočite se ko zaista koristi njihove usluge. I stvarnost je da naše društvo nosi breme zbog problema koji nije rešen, a rešenje je vrlo složeno. Realno je da nećemo doći do rešenja dok god stvarno ne utvrdimo ko će biti sljedeći predsjednik Sjedinjenih država. Čak i među republikanskim pretendentima koji žele da se 2012. kandiduju protiv predsjednika Baracka Obame, mišljenja se razlikuju. Neki smatraju da je rješenje izgradnje ograde duž američko-meksičke granice, dok drugi žele da pronađu način na koji bi ilegalni imigranti koji su već u Sjedinjenim državama mogli da dobiju legalni status. Luis Alvarado kaže da republikanci i demokrate moraju to da riješe zajedno i da pronalaženje rješenja za imigrante više ne treba da se odlaže. Na predsjedničkim izborima 2008. Obama je dobio više od 60% glasova latino birača u odnosu na republikanskog kandidata senatora Johna McCaina sa oko 30% glasova.